Poštovani gledaoci i poljoprivredni proizvođači, dobrodošli u Zelenu prognozu. Danas ćemo govoriti o proizvodnji rotkvice u plastenicima. Rotkvica je osvežavajuće povrće ukusnog korena sa ili bez ljutine, gde se kvalitet i ukus menjaju sa starenjem korena. Osim zadebljelog korena, u ishrani se za salatu koriste mladi listovi, seme i klijanci, a kao varivo plod ljuska. Rotkvica je bogata ugljenim hidratima, vitaminima C, B i kalijumu, a sadrži samo 16 kalorija. Ima antibakterijska i antigljivična svojstva. Pomaže kod bolesti disajnih organa, posebno kod kašlja i astme. Ima pozitivan uticaj na sistem za varenje i kožu. U zaštićenom prostoru rotkvica se najčešće gaji u jesen i u proleće. Može se gajiti kao glavna kultura, kao prethodna, naknadna ili kao mešana, između salate, paradajza i paprike. U zaštićenom prostoru gaje se sorte kratke vegetacije, od 30 do 45 dana. Setva je uvek na svakih 5 do 10 dana. U objektu je potrebno održavati temperaturu od 12 do 14 stepeni danju i 4 do 8 noću. Seje se u pripremljeno zemljište i tu pantljike od 10 do 20 redova. Seje se plitko do 2 cm, najčešće 3-4 grama semena na kvadratni metar. U zavisnosti od sorte ostvaruje se od 150 do 300 biljaka po kvadratnom metru. Za nicanje rotkvice je potrebno dosta svetlosti. Za uspešnu proizvodnju vlažnost zemljišta treba da bude oko 70%. Pri gajanju rotkvice u toku zime potrebna su 1 do 2 obilna zalivanja, 10 do 30 litara po kvadratnom metru. Ako se radi o proizvodnji u proleće, zaliva se svakih 5 do 7 dana sa 10 do 20 litara po kvadratnom metru. Međutim, ako je visoka vlažnost, rozeta se jako razvija, a pojavljuju se i oboljenja. Za uspešnu proizvodnju rotkvice neophodno je strukturno zemljište, a potrebe za hranivima su relativno male. Zato pri gajanju u optimalnom zemljišnom supstratu nema potrebe za dopunskim đubrivima. Berba rotkvice traje od 7 do 14 dana, pri čemu se nedeljno bere 1 do 2 puta. Međutim, najveći značaj ima jednokratna berba, koja se ostvaruje preciznom setvom. Rotkvica se ne može čuvati duže od jednog dana. Vreme berbe zavisi od vremena setve, a prinos se kreće oko 4 kg na kvadratni metar. O radu Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo možete se informisati putem sajta koji upravo vidite na ekranu. A na portalu Poljoprivredne savetodavne službe Autonomne pokrajine Vojvodine reprizno možete pogledati emisije Zelene prognoze. U nastavku pogledajte konkurs Pokrajinskog sekretarijata o navodnjavanju, koji je produžen do novembra meseca. Prijatno! Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo u 2015. godini opredelio je 985 miliona dinara bespovratnih sredstava za investicije u poljoprivredi namenjenih registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima na teritoriji Autonomne pokrajine Vojvodine. Konkursom za dodelu bespovratnih sredstava u oblasti navodnjavanja sufinansira se izgradnja eksploatacionih bunara, nabavka opreme za bunare, pumpe za navodnjavanje, sistemi za navodnjavanje, sistemi za fertirigaciju, linije za navodnjavanje i izgradnja cevovoda. Bespovratna sredstva dodeljuju se u iznosu do 50% od ukupne vrednosti investicije, odnosno vrednosti opreme. Maksimalan iznos po jednoj prijavi može biti do 8 miliona dinara. Pravo na korišćenje imaju fizička i pravna lica, nosioci registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Pratite naše konkurse.